Bogat repertoar kulturnih dešavanja i manifestacija, na što su Nikšićani i navikli, upotpunio je i sinoćni koncert kreativnog studija Art Viva Dance u našem pozorištu. Sa nama u studiju ovoga jutra Tanja Jovanović-Čolević, direktorica pomenutog Art Viva Dance-a i Anica Vujedinović, instruktorka. Pardon. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo, s obzirom da je i sinoć u Nikšićkom pozorištu bio koncert, da li ste umorni ili prosto dobro obavljen posao, jedan prelijep i uspješan koncert, sav onaj umor potire duboko? Pa, uvijek posle nekog velikog posla osjeća se umor, ali zadovoljstvo je preovladalo. Vidjeti nasmijana lica djece, njihovih roditelja, uzbuđenje i prije koncerta, i tokom koncerta, i nakon koncerta, ili komentar djevojčice od 5 godina koja kaže: ovo mi je najsrećniji dan u životu. Sve govori. Znači, umor nestane, ostanu samo te lijepe slike, komentari pozitivni i zaista sreće djece. Tako da, svi smo srećni i zadovoljni. Umor zaboravimo. Anice, vaše mišljenje? Pa baš smo i sinoć istekli da mislimo da ovo je jedan lijep i uspješan početak još jedne radne godine. Mislim da ćemo tek danas sumirati utiske svega, jer nismo stigli ni fotografije da pogledamo, nismo stigli nekako ni međusobno da porazgovaramo o tome. Da se ti utisci sumiraju. Upravo tako, tako da vjerujemo da će tek danas i roditelji i djeca da na probama koje predstoje da prenosu neke svoje utiske. Nekim od njih je to možda bio i prvi nastup, pa je to poseban doživljaj. I za porodicu sala je zaista bila puna kao i svaki put kada je riječ o koncertima kreativnog studija, tako da, eto, jedva čekamo neki sljedeći nastup. Sa čim ste se predstavili, šta je to sinoć publika imala priliku sve da pogleda? Imali smo nekih sat i 20 minuta programa, veliki broj plesnih koreografija, naravno i folklora. Ono što mi je zaista posebno zadovoljstvo kad vidim da naša djeca vole tradiciju, i predstavili smo se s igrama iz Srbije i Crne Gore. Bilo je tu dosta modernog folklora, jer mi radimo neku varijantu malčice drugačiju. Mnogo učesnika, mnogo djece koja su igrala folklor u narodnim nošnjama, djece koja su se predstavila i plesnim koreografijama, ukupno 17 koreografija je bilo na repertuaru. Gledali smo da ne traje ni predugo, a opet da se predstavi baš svaki član kreativnog studija Art Viva Dance. Uspjeli smo u tome februar, mnogi se pitaju zašto u februaru, htjeli smo mi to pred novogodišnje praznike, ali zaista je bilo dosta djece u Nikšiću koja su bolovala boginje, tako da smo čekali da svi budu na okupu. Žao nam je zbog nekih koji su imali u ovom trenutku opet epidemija, gripa i slično, ali zaista mnogo učesnika, sinoći i predivnih nastupa, tako da vidjet ćemo sve danas na snimcima i fotografijama. Pretpostavljam da su djeca sa nestrpljenjem čekala nastup, ali moramo da pitamo koliko je njima važno da nakon višegodišnjeg rada, truda i svih tih proba konačno stanu na scenu i pokažu sve to što su učili i pripremali. Koliko je njima to i potrebno i drago? Zaista u ovom teškom vremenu, kad čujemo razne vijesti tužne, nažalost i ratovi i zemljotresi i neka teška situacija i u našoj zemlji i u regionu, onda kad dođete na časove i na probe sa tom djecom, pa samo slušate kad će naš nastup, šta ću da obučem, kakav je moj kostim, kakvu ću frizuru, hoću li ovo, zaboravite sve. Njima je to važno, za njih je to posebno. Za mene je to mnogo važno i posebno. Ja sam tokom čitavog dana sa djecom i u školi i na probama i prosto sam odvojena od svega onog ružnog što nas okružuje. Ja samo vidim ljepotu, ja samo vidim sreću njihovu i jednako sam uzbuđena kao i oni. Za mene su njihovi nastupi i moji nastupi, ja izlazim sa njima na scenu, gledam lice njihovih roditelja koji ih sa ponosom opet gledaju, kojima dugujem veliku zahvalnost jer su oni moja najveća podrška.
Roditelji djece su moja najveća podrška, uz moju porodicu naravno. I ja im se ovim putem zahvaljujem što su uvijek tu za sve. Oni su ti koji finansiraju sve što je potrebno. Oni su ti koji meni upute najljepše riječi hvale, tako da sam ja zaista presrećna i sa djecom koja dolaze kod mene i sa njihovim roditeljima. I veliko im hvala. Evo, Anice, da čujemo i od vas, nakon svih koncerata uvijek čujem da imate razgovore o istom, da sumirate utiske, ali kada je u pitanju trema i pogotovo čula sam da je neko možda i prvi nastup ovo bio, kako ih hrabrite, da li ima treme i koliko su djeca nakon prvog nastupa zadovoljni, poletni i nekako ponosni? Pa ja kao neko ko najčešće vodi upravo te programe, onako stojim tanje sa jedne strane scene, ja sam sa druge obično i onako i komuniciramo međusobno, ali svakako možemo da vidimo i njihove reakcije tokom samih nastupa. Tako da najčešće to bude tolika neizmjerna sreća, naravno desi se da najmlađi mašu u roditeljima, da nije dočekaju da je neko došao njih da gleda, ali u svakom slučaju i kada se desi ta trema, mislim da u trenutku kada stanu na scenu, kada su pod reflektorima, kada su pred tolikom brojnom publikom, pogotovo u trenutku kada se desi aplauz, da ona zaista nestane i onda jedva čekaju da se vrate u garderobu, da onako međusobno komuniciraju i da sumiraju neke utiske kako je bilo, e tek onda prestaje ono kad će sljedeći nastup. Ovaj se još uvijek nije završio, onda obično ide kad ćemo ponovo. Tako da mislim da je ovo jedna neizmjerna radost za njih, kao što je Tanja rekla, svakako i za roditelje, ali za djecu koja su na sceni i koja se pronađu u tom, jer se definitivno za to opredjeljuju djeca koja to vole, koja to žele, koja jedva čekaju nove kostime, nova takmičenja, nove nastupe, onda zaista nema premca u tom smislu. Evo, čuli smo koliko je bitna podrška vama od strane roditelja, koliko je bitna podrška baš upravo tim mališanima? Naravno, znate kako, sve potiče iz porodice. Samopouzdanje je veoma važno. Kada vi imate podršku od strane roditelja i djeca i ja kao neko ko radi sa tom djecom, kad je to i sa moje i sa strane roditelja, onda je lako raditi sa djecom. Samopouzdanje je veoma bitno, izlazak na scenu upravo gradi to samopouzdanje, razgovori koji mi vodimo, koji uvijek postoje prije probe, ja kažem, ja sam uvijek prvo majka, pedagog, pa tek onda trener, jako puno razgovaramo, pričamo i onda ta trema, kao što kaže Anica, nestaje na sceni. Kad se pusti muzika, ja uvijek kažem njima, uvijek mislite o onom o čemu smo razgovarali, a to je osmijeh i samo neka vas muzika nosi. Pokažite ono što znate. Mi mnogo radimo. Radimo na tome da nema greške na sceni. Ali ako se greška tokom nastupa desi, uopšte nije važno. To je dio nastupa, uopšte nije važno. Osmijeh i niko grešku neće vidjeti. I zaista trudimo se da razgovaramo sa našom djecom, da ih hrabrimo, to isto rade i roditelji kod kuće, jer mi naravno u kontinuitetu razgovaramo i sa roditeljima, šta, gdje popraviti, kako razgovarati sa djecom, na šta im ukazati, tako da naš rad, razgovor roditelja kod kuće i na kraju dobijemo ono što zaista svi očekujemo i to bude na kraju sve kako treba. Evo, ovdje možemo da zaključimo da pored plesnih vještina i umijeća, ovdje djeca nekako budu spremna i pripremljena i za sve životne izazove koje donosi život. Ali evo da čujemo kada je u pitanju ples, šta je to sve što nikšićkim mališanima nudi Art Viva Dance? Pa kod nas osim plesa i folklora postoji i školica novinarstva, to Anica već radi godinama, također postoji i muzička radionica, profesorica, odnosno nastavnica muzičke kulture Marica Pejović vodi tu školu hora, kod nje dolaze već djeca i koja plešu i koja igraju folklor i oni koji su se samo opredijelili za horsko pjevanje.
Takođe, odnedavno radi i glumica Milica Kekić, znači i ona je pokrenula neku malu školu glume, tako da djeca dolaze i na časove glume. Eto, tako da zaista jedna lijepa ponuda u našem klubu, tako da i ovim putem pozivam sve one koji voli i da glume i da pjevaju, da mogu da dođu. Koliko do sada ima članova? Pa uvijek je taj broj drugačiji. Djeca dolaze, odlaze, neka se opredijele i za sport, što mi uvijek podržavamo. Neko voli da igra balet pa ide u školu baleta, neko voli da igra hip-hop pa ide plesni klub Royal, Odeta, Luna, javna ustanova Zahumlje. Sve su to sjajni klubovi u našem gradu gdje djeca idu, neko voli da igra kod nas. Tako da uvijek dolaze novi, neko ode pa se opet vrati, tako da taj broj uvijek varira. Ali u svakom slučaju uvijek dosta djece zainteresovane za ples, folklor, evo sad i glumu, novinarstvo, horsko pjevanje. Srećna sam zbog toga. Ja volim da se djeca bave i sportom i umjetnošću, mislim da je to ono pravo i Nikšić je zaista jedan grad koji nudi mnogo što što djeci. Evo, uvijek negdje, još uvijek postoji taj stereotip da je više ženska populacija nego muška uključena kad je u pitanju folklor, ples, ali kad je u pitanju novinarstvo, gluma, muzika, da li bar tu nema te drastične podjele? Pa može se reći, mada evo moram istaći, sinoć smo imali sjajne dječake na sceni koji su otvorili sam koncert. Znači, koji ipak ih ima. Apsolutno ima i bili su fantastični, onako uvijek prvo što izgledaju sjajno zajedno sa djevojčicama na sceni, nekako je scena bogatija kad imate zastupljene i dječake i djevojčice. Konkretno u Podgorici imamo jednog dječaka Jakova koji je zaista od samog početka kada smo u Podgorici redovan na probama i zaista divno pleše zajedno sa djevojčicama. Kada je riječ o ovim drugim aktivnostima, mogu reći također da su i dječaci zainteresovani, što nas uvijek nekako posebno raduje kada imamo i njih na sceni, ne samo kada je riječ o plesu, nego i o novinarstvu i glumi i slično, tako da nekako mi ne dijelimo to na muške i ženske oblasti, nego se baš radujemo kada vidimo da još jedno dijete možemo da usrećimo. Za nas su to sve djeca, nije važno da li su dječaci i djevojčice, evo, Tanja svakako radi u školi sa njima, tako da tu su prvi susreti sa njom i nekako kada se izgradi taj odnos kroz školske dane, onda se to samo nadograđuje kod nas. Htjela sam dodati, pošto ja radim u osnovnoj školi Luka Simonović, da su sinoć na našem koncertu bili učesnici i škole Luka Simonović i veliki broj djece iz te škole koja su došla da podrže svoje drugarice. I baš jedna grupa dječaka koja je bila u prvim redovima i koji su istakli da su došli da gledaju svoje drugarice, tu su zaista bile ovacije i prava podrška upravo dječaka. To je svakako lijepo i pohvalno čuti. Ali evo, ja sam prije pomenula šta to RTV-ova Dance nudi nikšićkim mališanima, ali s obzirom da, evo, čuli smo da je u pitanju i u glavnom gradu, da li je i tamo ista situacija da je zastupljen i folklor i novinarstvo i sve sekcije koje smo napomenuli? Pa tamo smo najviše bazirani na ples, doduše više nego u ovim drugim segmentima, ali možemo reći da su djeca također aktivni članovi i da učestvuju na takmičenjima i da su na brojnim nastupima, jer nekako glavni grad ima drugačiji vid manifestacija nego koje su zastupljene u Nikšiću. Nikšić je nekako više za institucije, tako je, a što se tiče glavnog grada, oni su više orijentisani ka nekim vaninstitucionalnim manifestacijama koje su također sjajne, tako da jedva čekamo proljeće, uveliko se spremamo za neke od njih, jedva čekamo proljeće da nam se otvore te neke ljetnje scene, da tako kažem, i da ćemo onda moći da se predstavimo nekoj novoj publici, svakako da djeca mogu već i da se priključe, dakle upisi u toku, s obzirom to da nekako januar i februar su period kada još uvijek mogu da nam se priključe, sad nam već predstoje ozbiljne pripreme za nova takmičenja o kojima će Tanja svakako govoriti, tako da već smo onako u ozbiljnim radovima za nove nastupe.
Evo da pomenemo onda i taj upis, s obzirom da zaključujemo da je interesovanje veliko i da imate dosta članova, ali uvijek su vaša vrata otvorena i za nove članove. Da li postoje neki uslovi kada je u pitanju i godine i neki možda drugi? Da, naravno, upis je u toku, ali samo za starije članove. Upis je završen za djecu mlađu, jer je zaista veliki broj djece i onda se ne može kvalitetno raditi, tako da tek će to biti negdje od maja mjeseca kad su u pitanju mlađi članovi, a za starije članovi još uvijek postoji upis, još nisu popunjene grupe. Tako da očekujemo i stariju djecu da nam se priključe, još par dana traje upis. Evo, za kraj da zaključimo, kakva je bila ova godina 2022. kada je u pitanju vaš rad, ali i da čujemo kakvi su planovi za naredni period. Godina što se tiče rada, sjajna. Neka bude takva i 2023. Ne tražimo ništa više. Bilo je mnogo nastupa, bilo je mnogo takmičenja, mi se i sad pripremamo, uskoro će nam biti takmičenje u Herceg Novom, putujemo iz Austriju, tako da neka bude kao 2022. i mi ćemo biti zadovoljni. Anice, evo, prije ste pomenuli i čuli smo plan za takmičenje, pomenuli ste takmičenje iz ugla mališana. Koliko je njima bitno da se pojave na ta takmičenja, kakvi su njihovi utisci kada dobiju nagrade? Pa ja to mogu negdje doporediti sa tim kako smo mi doživljavali nastupe ranije. S obzirom na to da sam ja također bila dugogodišnji član Tanjinog studija i da sam tako i postala njen asistent, mogu da kažem da mi nekako nismo ni željeli da idemo na takmičenje. Međutim, danas je situacija sasvim drugačija. Djeca konstantno pitaju za nove nastupe, nova takmičenja i samo razmišljaju o medaljama i o diplomama. Tako da vidimo... Ali da li to u onom pozitivnom smislu? Da, svakako. Tako da mi nismo konkretno bili toliko takmičarskog duha koliko su oni, ali mislim da je to za njih mnogo veća motivacija sada. Iako su mali, apsolutno su svjesni da postoji neko koje konkurencija za njih, da postoji neko koje je možda bio bolji i nekako se oduševim kada čujem od roditelja kako su oni doživjeli to da su možda dobili drugo ili treće mjesto, a ne prvo, jer jasno da ne možemo svi biti prvi na takmičenjima, ali da se trude, da im je to neki motiv da budu što bolji, svakako da pozitivno reaguju na te sve nove scene, jer nekako kada su u pitanju pozorište i neke slične institucije, to je ista scena na koju oni izađu i nekako im prilično slično djeluju ti nastupi. Međutim, kada je riječ o takmičenjima, svaka scena je priča za sebe, potpuno drugačiji ambijent, drugi klubovi nastupe i tako dalje. Tako da raduju se i jedva čekaju. Roditelji i sami kažu da im je to neki podstrek. Kada god nešto ne žele da urade, roditelji im kažu aha, a ples? I onda to bude automatski, sve će da se odradi, samo da se ide na časove ples i samo da se učestvuje na takmičenjima. I jeste, ovo što je Tanja pomenula malo prije, boginje su nas malo poremetile krajem prethodne godine, pa neki od njih nisu mogli da učestvuju na nekim takmičenjima za koje su se dugo pripremali, ali evo prilike sad uskoro da se ispravi ta situacija, tako da radujemo se, eto, očekujemo neke nove medalje i nova mjesta. Kada nikšićka publika može očekivati neki još jedan koncert? Jeste da bio sinoć, ali opet, s obzirom da je interesovanje veliko kako publike, a tako i mališana koji je, nažalost, zbog, kao što ste pomenuli, gripa, boginje i ostalih prehlada, nisu uspjeli da pokažu svoje znanje i umijeće. Ja očekujem tokom proljeća manifestacije, uvijek ih bude i u Nikšiću i u našem glavnom gradu, tako da mi obavezno učestvujemo na svim manifestacijama. Što se tiče koncerta u režiji Art Viva Dance-a, to će biti u junu. Znači, kad se završi školska godina, obično to je period kada mi pripremamo novi koncert, tako da sad kreću pripreme nekog novog repertoara za junski koncert, a do tada takmičenja, manifestacije, putovanja. Biće lijepo, nadam se da će biti svi zadovoljni, maksimalno uključeni, aktivni, srećni, tako da očekujemo uglavnom sve ono što mi smo radili prethodnih godina, da će to biti tako i ove godine.
Evo, kao što je Anica rekla, nekako je ljepše sve s početkom proljeća, a i svakako kad mališani završe školsku godinu, pa onako budu rasterećeni. Naravno. Što se tiče obaveza. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, naše gošće ovoga jutra i svakako puno sreće u daljem radu i daljem planovima. Hvala što ste nas ugostili. Hvala vam.